Da li je ispravno da se džuma namaz može klanjati na više mjesta u istom gradu? Ili je pravilo da se klanja samo na jednom mjestu? Džuma namaz se klanja shodno potrebi. Gdje god se mogu ljudi okupiti u jednoj džamiji, ne treba biti džuma namaz u dvije džamije. U vrijeme poslanika sa osam džuma se klanjalo u poslanikovoj sa osam džamiji. I pravilo je, znači, gdje god može džuma biti u jednoj džamiji, ne treba biti u dvije. I zato kod Arapa imate svaki ona oblast, ona četvrt, onaj, ne znam kako bi je nazvao, ima jednu veliku džamiju, centralnu džamiju, velika, može primiti, ne znam. I svi ovi drugi iz ovih mjeseči da manji dolaze, kilometar, dva, tri, tu negdje u blizini, svi dolaze tu, ove su druge zaključane. Zaključane su, nema tu hutbi, nema čega. Džuma nema ništa, nego dolaze u centralnu džamiju, tu se klanjaju i nakon toga ponovo namaze se klanjaju u tim lokalnim mesečidima, džamijama, kako ćeš nazovi, koji su najbliži, a džuma se klanja u jednoj centralnoj džamiji. I to je najpriče da bude tako. Međutim, nema smetnje da bude ovdje džamija, džuma, i odmah do nje još jedna džamija, 10 metara, druga džuma, jer ne može ova džamija primiti nego, ne znam, 200 klanjača i ova druga 200 i opet ljudi klanjaju po hodnicima na polju. Nije problem. Kad ima potreba, nije problem. Ali ako nema potrebe, onda je najpriče da bude to u što manje džamija, da se tako zbližava i ovaj zbija saf muslimana, a ne da se razjedinjuje. Da li se smije klanjati podne namaz, takozvani ahir i zuhri, ako se misli na džumu, ako nije primljena? Ne, ahir i zuhri ne treba klanjati. Ahir i zuhri je klanjanje džume, podne posle džume. Zašto klanjaš podne posle džume? Sumnjaš u ispravnost džume? Dok sumnjaš u ispravnost ibadeta, taj ibadet se može prihvatiti. Ti moraš biti siguran u ispravnost svoga ibadeta, ne u primljenost. Primljenost je nešto drugo. U ispravnost ibadeta koga činiš. I druga stvar, uzvišeni Allah nije propisao ni u jednom vaktu da se klanjaju dva namaza. Nije propisao dva namaza u jednom vaktu. Ja sam klanjao džumu, ja sam ubjeđen da je moja džuma namaz ispravno obavljena. I nakon toga nemam pravo da dodajem još jedan novi namaz uz to. Tako da ne treba klanjati, znači ovaj ahir i zuhri poslije podne namaza i sve manje onih koji to klanjaju. Sve manje ljudi koji to klanjaju, ovim ne želimo da to ima, znači, određeni su fakihi dokazali, jeste tačno, međutim, nema za to jakog dokaza, pa se s tim čovjek ne smije smijavati, braću. Ne smije smijavati s nekim ko ostane da klanja ahir i zuhri posle džume, kad pogledaj, vidi ovo šta rade, molim, vidi cirkuza. Ne, to je zabranjeno. Čovjek radi to iz ubjeđenja, molim Allaha da i nagrade za to što radi, ali nema to osnove. Treba klanjati džumu, klanjaš dva rekata, ako hoćeš ostati zikrti, ostaneš zikriš u džamiji, i nakon toga klanjaš sunnete, ako nećeš, izjedješ napolje i odališ se u džamiju, onda se ispitivaš gdje si, šta si, kako si, šta ima, a ne to u džamiji da ometaš ljude koji klanjaju, koji nakon toga ostaju. Šta klanjaju, kako klanjaju, to nije tvoje. Ili ostaneš u džamiji, pa klanjaš, posle toga još dva ili četiri rekata sunneta, ideš kući, a znači nećeš klanjati ahir i zuhri, jesi. Allah